Poštovanje i dobrodošli u politički magazin Fokus Radio Televizije Mostar. A u Fokusu gledajte. U političkom magazinu Fokus Radio Televizije Mostar gledajte. Zašto je ekonomija u Mostaru i Hercegovačko-neretvanskom kantonu na rubu kolapsa? Ima li rješenja da se zaustave negativni trendovi? Šta će pokazati velika inventura privatizacije mostarskih kompanija koje su svojevremeno prodavane za jednu konvertibilnu marku uz obećanja o investicijama, novom preporodu i novim radnim mjestima? Da li slijedi obračun i sa kriminalnom privatizacijom? Dok je posvađana kantonalna vlada već 2,5 mjeseca izvan funkcije, a grad Mostar već godinu dana bez gradskog vijeća, u Fokusu istražujemo zašto investitori u velikom luku zaobilaze centar Hercegovine. Gosti Fokusa, Amer Zagorčić, ministar privrede u vladi HNK, Tomislav Majić. Vidjeli smo najavni džingl sadržaja emisije, a ja u Fokusu pozdravljam i želim dobrodošlicu mojim gostima. Gospodin Amer Zagorčić, ministar privrede u vladi Hercegovačko-neretvanskog kantona. Hvala za vaše vrijeme i dolazak. Hvala vama i pozdrav vama i vašim gledaocima. Zagorčiću, živimo u kantonu u kome se zaoštrava i produbljuje kriza. Vlada HNK se zbog političkih inata i prepucavanja već skoro 3 mjeseca uopšte ne sastaje. U međuvremenu se mogu čuti službene informacije da je ukupan dug kantona premašio 86 miliona konvertibilnih maraka, dok se zaduženja samo grada Mostara procjenjuju na, neki govore, čak i 100 miliona. U međuvremenu brojka nezaposlenih popela se na skoro 32 hiljade lica. Koliko govore moje informacije, čak 75% kantonalnog budžeta troši se na plate budžetskih korisnika, dok recimo Ministarstvo privrede, na čijem ste čelu, ne raspolaže ni sa jednom konvertibilnom markom, recimo za poticaje u oblasti ekonomije i biznisa. Kako vi vidite položaj kantonalne privrede u svjetlu o kome govorim u ovom trenutku, dakle u cjelini, i pitanje kako uopšte preživjeti? Činjenica jeste da vlada već skoro 3 mjeseca nije održala svoju sjednicu i naravno da u svemu tome najviše trpe građani i privreda. Suština čitave priče jeste u tome da mi imamo jedan budžet koji je prvenstveno socijalni i budžet koji služi za finansiranje, dakle, javne uprave, administracije, škola, policija. U svemu tome privreda je u jako lošoj poziciji, a privreda je ono od čega živimo i ono što bi trebalo da puni budžet. Ako kažemo da Ministarstvo privrede ima 0,8% budžeta, onda smo sve rekli u kakvom stanju Ministarstvo privrede radi i na koji način može da djeluje. U tom smislu i stanje privrede teško kroz ministarstvo možemo popravljati, ali ono što možemo raditi i radimo i sa civilnim društvom i sa privrednicima je da pokušavamo stvoriti bolji poslovni ambijent i da pokušavamo bar uraditi one korake koje smo u stanju uraditi bez novca, a novac smo pokušali i pokušavamo sada i tražiti, vidimo svoju šansu u IPA fondovima i u tom smislu smo i angažovali i jednog uposlenog čiji zadatak bi bio samo da se bavi tim poslom i u saradnji sa ostalim udruženjima da pokušamo doći do novca iz tih sredstava. Također imamo saradnju i sa predstavnicima stranih zemalja i privreda stranih zemalja u Bosni i Hercegovini, jer i taj način pokušavamo doći do novca kojeg iz budžeta ne dobijamo i ponavljam, dakle, da je budžet socijalni, a nije razvojni, to je jedno stanje koje smo naslijedili i jako teško se mijenja. Mi smo usvojili na Skupštini Hercegovačko-neretvanskog kantona da se minimalno 1%, što bi iznosilo minimalno 1 milion maraka svake godine, da u poticaje privredi i milion za poljoprivredu, i to je zakon, ali taj zakon Skupština Hercegovačko-neretvanskog kantona nije primijenila prilikom pravljenja budžeta, tako da je Ministarstvo privrede i prošle i ove godine za poticaje razvoja privrede imalo nula konvertibilnih maraka. To naravno... Oprostite, ako je to bio zakon, je li sada situacija bila da se zakon ne provodi, ne poštuje, ili zakon nije primijenjen? Zakon nije primijenjen da prilikom pravljenja budžeta Hercegovačko-neretvanskog kantona za 2013. godinu i u tom smislu, dakle, nije se našla stavka za poticaje u budžetu Hercegovačko-neretvanskog kantona i mi nismo mogli pomoći privrednicima ni sa
jednom konvertibilnom markom na taj način, međutim posjedujemo jedna skromna sredstva u revolving kreditnoj liniji koja iznosi oko 1.300.000 koja smo stavili privredi u funkciju i dajemo kredite uglavnom onim proizvodnim preduzećima, a taj fond postoji već 10 godina. Ima za bosansko-hercegovačke uslove jako povoljne kamatne stope od 4%. Međutim, privrednici nisu znali za njega i što u direktnim kontaktima sa privrednicima, što putem službi ministarstva, privrednicima smo rekli da taj fond postoji i da je moguće dobiti kredit. To bi bilo neki minimalan fond, nešto tipa razvojne banke sa nešto povoljnijim uslovima za dobijanje kredita. Dajte mi šlagvort da zamolim gospodina Zagorića. Ministre, koliko imam informacije, vi ste za relativno kratko vrijeme tokom mandata obišli oko 40 privrednih subjekata. Šta ste pitali biznismene? To su uglavnom mala i srednja preduzeća. Šta ste ih pitali? Šta ste mogli čuti? Na šta se sve oni žale? Šta su njihove preporuke? I koliko su zahtjevi realni i prihvatljivi? Odakle ostvarivi? Dakle, a volio bih onda da i vi komentirate ovo što ćemo čuti. Zadnjih pola godine otprilike ja sam obišao 40 ono da kažemo zdravih preduzeća. Dakle, preduzeća koja posluju pozitivno, ali koja su manje ili više uspješna, ali koja imaju svoje probleme. To je Ministarstvo privrede negdje pred krajem prošle godine radilo svoj program rada i htjeli smo da program rada bude takav da privrednici kažu šta da stavimo u sam program rada. Jedan od njihovih zahtjeva je bio da se obiđu preduzeća. Ono što iznenađuje i na moje zaprepaštenje, u svakom preduzeću su mi rekli ovo je prvi put da je neko došao, a da nije ništa tražio. Ideja je bila da obiđemo privrednike i pitamo ljudi, dobro, de nam recite, vi ste u praksi, na terenu ste svaki dan, de nam recite šta vas muči. Kao plod i rezultat tog rada izašla je dakle jedna mala knjižica koja je usvojena i na Vijeću za konkurentnost HNK koja se zove Izvještaj o problemima privrednika u Hercegovačko-neretvanskom kantonu. Ovo na neki način možemo nazvati ustavom privrednika, šta su poručili vlast. Možemo li u nekim tezama u najkraćem reći šta su ključne zamjerke i preporuke, šta oni traže, šta predlažu? Privrednici su ovdje definisali 9 poglavlja koja kao iznijeli ih kao problem. Od administracije do zakonske regulative, do poticaja na ovaj ili onaj način, do poreza, do pristupa financijama, jer sva izvozno orijentisana preduzeća imaju ogromne probleme s PDV-om, dakle s povratom PDV-a, a to im u velikom broju slučajeva predstavljaju obrtna sredstva. I mi sa čekanjem povrata PDV-a ta preduzeća imaju problem. Problem im se ogleda u tome da gube obrtna sredstva koja su suštinski njihova. Da. I kao rezultat toga imamo njihovo otežano poslovanje da moraju da se zadužuju za svoja vlastita sredstva u komercijalnim bankama. Ono što se još može kao jedan veliki problem detektovati je neusklađenost obrazovanog sistema i same privrede. Ministarstvo privrede u tom smislu pokušalo inicirati rješavanje tog problema i iako nije naša nadležnost, i prije nekih mjeseci i po dva smo napravili jedan okrugli stol o obrazovanju i privrede. Dakle, usklađivanje potreba privrede sa obrazovnim sistemom koji imamo, jer se nama danas dešava jedna situacija da obrazovni sistem izbacuje jednu vrstu kadrova i pravimo svojevrsni zločin prema tim generacijama, jer ti kadrovi koji izbacuju obrazovni sistem jednostavno ne mogu naći posao i veoma teško će u budućnosti doći do posla dok privreda vapi za drugom vrstom kadrova. To su određena inženjerska zanimanja, određeni zanati i tako su privrednici. Mi smo pozvali na taj okrug gdje stoji privrednike da kažu i upute svoje zahtjeve obrazovnom sistemu. Koliko možete vi uopšte uticati sad, evo nakon te jedne vrlo sumorne slike, znači obrazovanje drumom, privreda šumom ili obratno, gdje će se to naći? Mi moramo krenuti u proces da uskladimo ta dva segmenta društva, jer jedno bez drugog ne ide. Privrednici su čak ponudili i besplatne prakse za određena zanimanja u njihovim preduzećima. Je li to za vas provodivo? Može li se to? Naravno da se može provesti. Samo treba pitanje volje i Ministarstvo obrazovanja u kantonu treba da se pokrene i da počne razgovarati sa privrednicima, da školujemo ljude koji sutra mogu naći posao. Jer
da se ne lažemo, mi imamo jednu kulturu, jedan mentalitet u kojem je veoma bitno doći do papira, ali je suština priče šta mi sutra možemo uraditi sa tom diplomom i koliko ta naša diploma vrijedi na tržištu rada. Da bi ona vrijedila na tržištu rada, iza nje mora stajati znanje, kako teoretsko, tako i praktično, a privrednici sami su ponudili i na tom okruglom stolu za određena zanimanja da oni sufinansiraju i tu praksu i sticanje iskustva u svojim firmama kako bi dobili određeni broj kadrova koje sada moraju školovati u inostranstvu. I završit ćemo još jednu stvar da kažem. Mi imamo sada kroz budžet također jednu socijalnu kategoriju koju nazivamo stipendija. Mi možemo i trebamo napraviti za stipendiju. U ovom momentu isplaćen je dio nije isplaćen ono što je predviđeno budžetom. Ali možemo i moramo napraviti stipendiranje socijalno ugroženih studenata. Ali moramo odvojiti jedan fond u kojem ćemo dijeliti one prave stipendije projicirano za zanimanja koja nam trebaju. Vi danas u Mostaru, po mojim informacijama, ne postoji ni jedan neurohirurg. Mi moramo raspisati konkurse i to bi najviše pomoglo i privredi. Da podijelimo, bolje da podijelimo 30 stipendija po 30.000 pa da školujemo na prestižnim univerzitetima ljude koji će nam se posle vratiti uz eventualno penale neke gdje bi vratili ili dupli iznos ili slično ako se ne vrate u Bosnu i Hercegovinu i da dobijemo kadrove koji nam trebaju. Jer jedino ulaganje koje se sigurno vraća je ulaganje u obrazovanje. Takvi kadrovi će sutra sasvim sigurno stvoriti i nova radna mjesta i višestruko isplatiti ona sredstva koja im je dalo ovo društvo. Jer ako mi pogledamo koliko nas košta jedan ljekar sa strane koji dolazi u Mostar, onda nam se mnogo jeftinije nam je dugoročno gledano da mi sami školujemo tog ljekara, ekonomistu ili nešto slično. Dakle, ono što nam treba da bi sistem funkcionisao onako kako treba. Gospodine. Dakle, nadovezao bi se na profesora Domljana. Dakle, nama je od ključne važnosti da napravimo zajednički tim politike i privrede. Dakle, da napravimo i naravno obrazovanja, jer mi bez toga nećemo moći naprijed. Jer ako zakone prave ljudi koji rade u državnoj službi, u administraciji, koji misle za sebe da je privreda tu zbog njih, a ne oni zbog privrede, a ne pitaju privredu, rezultat tih zakona i njihova neprovodivost. To je broj jedan. Broj dva, dakle, mi smo, profesor je napomenuo, dakle, mi imamo vijeće za konkurentnost i razvoj gdje smo upravo pokušali napraviti tu sinergiju i gdje smo pokušali da na jednom mjestu, i ono ima 29 članova ove godine, oko, ja mislim, 3 sastanke ili 4 sjednice da je imalo, i ono je usvojilo ovaj izvještaj o problemima privrednika. Dakle, ono što se je skupilo i prikupilo na terenu, što je prikupilo ministarstvo, što je prikupilo vijeće i ljudi iz vijeća, ono je usvojilo i detektiralo probleme. Problem, njegovo rješenje i koja je nadležna institucija. I ovo će ići na vladu i skupštinu HNK. Želim reći, dakle, da moramo prije svega početi da radimo zajedno. Ako ne radimo zajedno, nećemo napraviti ništa. Kada je usvajana strategija razvoja malog i srednjeg poduzetništva u maju prošle godine, ja sam izašao pred poslanike u Skupštini Hercegovačko-neretvanskog kantona i rekao sam im ovako, molim vas, nemojte je usvojiti ako je nećemo provoditi. Mi nemamo Mislite ništa. Mislite li da imate i ambijent i partnere za nama, ovo o čemu govorim? Dakle, ja se vrlo lako dogovorim s privrednicima, veoma teško s političarima. Zašto je to tako? Mislim da svi kažu da nam je razvoj broj jedan, strategija, zapošljavanje. Jedno je kada neko priča na televiziji deklarativno, a jedno je to u suštini provoditi na terenu. Mislim da se moramo okrenuti međusobnom dijalogu jer je on preduslov da bi napravili određene pomake koji bi zaista bili kvalitativni. I u tom smislu ministarstvo se i otvorilo i probleme koje još imamo. Nastojimo da budemo servis privredi i kao ministar na čelu te institucije nastojimo svih svojih službenika, tražim da shvate da mi platu dobijamo od privrede, a ne privreda od nas. Mi privredi mora da pomažemo na način da stvaramo bolji poslovni ambijent. I da ministarstvo privrede bude ona institucija u koju će privrednik slobodno nazvati kad ima određeni problem i ministarstvo u sferi, dakle, zakonitosti će nastojati da mu pomogne na svaki mogući način da svoj problem otkloni. I to je ona stvarna pomoć koju očekuju privrednici od ministarstva. Privrednici od ministarstva ne očekuju novac.
I to je, to je suština, suština priče. Privreda od ministarstva očekuje fair, da ima fair utakmicu i da ima dobro poslovno okruženje. Naravno, vlada kantona kao takva i kao sama ne može stvarati sama poslovno okruženje jer zbog uređenja države Bosne i Hercegovine takvo kakvo jeste. Ali one stvari koje vlada treba uraditi su jasno pobrojane u strategiji i traženo je i od poslanika u Skupštini da nam omoguće, dakle, da tu strategiju i provedemo. I želja je bila da 2020. godine Hercegovačko Neretvanski kanton bude najpoduzetničkija regija i tamo su detektovani strateški pravci razvoja privrede uz naravno ostale djelatnosti kojima bi se ljudi bavili. Ali hoću da kažem da mi moramo jednostavno početi da radimo u korist privrede i da sve ove institucije koje postoje moraju slušati šta im privreda kaže. Svi misle da razvoj privrede se bazira tako da kažem da neko nekome da sadaku. To nije tačno. Privreda traži povoljna kreditna sredstva. Najuspješniji privrednici koje imamo i gazele koje su, dakle, preduzeća, brzo rastuća preduzeća koje povećavaju i obrt sredstava, i obrtna sredstva i izvoz i broj uposlenih, dakle, oni traže povoljna kreditna sredstva. Njima ne treba ništa prekonući. Traže da brzo završe posao. Imamo firmu u Stocu koja ima čitavu proizvodnju prodanu u martu, do marta mjeseca u Njemačku, ali čekaju pola godine da im Elektroprivreda priključi struju za novi pogon. To su strašne stvari, to se mora mijenjati. Tu država treba reagovati i to privreda očekuje od države. Gospodine Domljan. Naučili jesmo sigurno, ali kako riješiti ili kako spasiti ono što se spasi da? Zašto se desilo? Desilo se u čitavoj bivšoj Jugoslaviji, dešavalo se i u zemljama u tranziciji. Osnovni problem je bio zakon o privatizaciji, napravljen da se opljačka država. Suština čitave priče je da ste vi preduzeća koja vrijede stotine miliona maraka kupovali za 1,5% njihove vrijednosti za papire. Onda ljudi koji su ulazili u posjed tih preduzeća nisu saznojili da ta preduzeća naprave. I oni su se prema njima odnosili tako samo da izvuku na brzinu onih 1,5% i zarade možda još 1,5%. Nijednog momenta nisu htjeli, niti im je na kraj pameti bio razvoj tih preduzeća uz časne izuzetke, da se razumijemo. Ali jedna lasta ne čini proljeće. Dakle, napravljen je zakon da se opljačka država. To građani moraju znati. Znači, državu su opljačkali po zakonu o privatizaciji kupujući preduzeća za papire za koje se nisu znali. To je prva stvar. Druga stvar, mi smo kao ministarstvo privrede inicirali na vladi. Vlada je usvojila. Ako ništa, bar da građani znaju ko je kupovao i kako su raskidani ugovori sa tim preduzećima, i vlada je usvojila da se objave svi privatizacijski ugovori, aneksi tih ugovora, sporazumi o raskidu ugovora i ugovore o koncesijama. I to je bio rok od pola godine, počeo je teći od avgusta. Do sad je Ministarstvo privrede objavilo svoje ugovore o koncesijama. Agencija za privatizaciju, bar po mojim informacijama i onome što vidim, nije do sada objavila ni jedan jedini ugovor. Revizija privatizacije, vi ste to najavili. Pravdajući se, dakle, zaštitom ličnih podataka, ministarstvo je od Agencije za zaštitu ličnih podataka i Ministarstva pravde dobilo dozvolu da može objaviti ugovore. Ono kako možemo popraviti stvar. Dakle, mi imamo situaciju da su mnoga od tih preduzeća sada u privatnom vlasništvu. I privatnici koji drže i koji su vlasnici tih preduzeća u ovom momentu, pogotovo recimo u Mostaru je to slučaj kad se Mostar širi i cijena kvadrata zemljišta stalno raste. I oni uopšte se ne trude da bi bilo, na bilo koji način iskoristili taj prostor koji imaju i jednostavno on leži i čeka da cijena kvadrata poraste, a samim tim, dakle, i cijena tog prostora. Mi smo u ovoj, kako da kažem, Bijeloj knjizi propisa koja, za kanton, koja je napisana, predložili. Hajdemo sve poslovne prostore iznad 200 kvadratnih metara, da ne bi diralo one male ljude. Dakle, one prostore koji su bili predmet privatizacije, vi Đuri Sala imate 70.000 kvadrata, hajdemo ih oporezovati. Sve dok su neiskorišteni. I kažemo, da kažemo, dakle, da je porez na neiskorišten poslovni prostor, ne znam, 3-5 maraka po kvadratnom metru. Pa i ako taj čovjek ne stavi taj prostor u funkciju,
da će novac i da to budu namjenska sredstva. Da će novac pa ćemo tim novcem pomoći nekog drugog privrednika da otvori neko novo radno mjesto. A ako stavi u funkciju dobro i jeste, dakle zaposlit će se novi ljudi. Ali neće prostor ležati. Jer mi imamo situaciju da se nama pojavi investitor, mi nemamo ni jedan jedini prostor koji bi mu mogli dati da kažemo, evo, mi hoćemo da pokažemo svoj interes, svoju volju, otvori radna mjesta, evo besplatno prostor. A imamo desetine ruševina. A imamo desetine ruševina ili preduzeća i hala u jako dobrom stanju, za koja neko čeka da ubere rentu ili da ih pretvori dakle, u nekakvo građevinsko zemljište za stanogradnju i slično. Kakav bi trebao biti ishod vašeg zahtjeva za revizijom privatizacije? Šta je konačan? Dakle, da mi kažem, ne možemo sad, treba biti realan. Dobro. Soko neće praviti avione. I trebamo dakle, sami sebi pogledati u oči reći šteta je počinjena. Neće u Sokolu se praviti avione, ali da vidimo šta, evo, na kraju čitave balade možemo izvući iz toga. Možemo izvući, da vidimo kako je privatizovan, da vidimo, dakle, kako staviti prostore Sokola u funkciju, dakle, privrede. Kako omogući da država stvori takve preduslove da se tamo, na relativno jednostavan način i po prihvatljivoj cijeni, da se po prihvatljivoj cijeni mogu dobiti ti prostori. Mostar ima još jedan poseban problem. U Mostaru ne funkcioniše gradsko vijeće. Suština priče je da vi u Mostaru danas, ako hoćete dobiti kvadrat zemljišta da pravite nekakav poslovni objekat, cijena vam je 20 maraka. Okolne opštine to daju za pola marke, marku i pol. Mostar apsolutno nije konkurentan. I neće niko doći da otvori u Mostaru bilo šta, jer su cijene komunalnih naknada i cijene zemljišta najveće u cijeloj Hercegovini i faktički je nemoguće bilo šta napraviti, a nema ko da to u ovom momentu promijeni. Građani Mostara, dakle, trpe i na taj način. Mogli smo napraviti možda mnogo drugih i dobrih stvari, a nismo bili u stanju. Mi smo dali opštinama, i jučer smo imali sastanak u Ministarstvu privrede, dakle, priručnik o certifikaciji gradova opština sa povoljnim poslovnim okruženjem. U ovoj knjižici je napisano sve ono što jedna opština treba da uradi u detalj da bi stvorila povoljno poslovno okruženje. I neke od opština su uradile određene stvari, određene su stvari realizovane, ali ovo je dakle šta jedna administrativna jedinica može uraditi. Ovdje nigdje nećete pročitati da administrativna jedinica treba otvoriti fabriku, ali hoćete pročitati da administrativna jedinica treba skratiti vrijeme za izdavanje određenih papira, da trebaju ljudi znati kako mogu dobiti građevinsku dozvolu, jer u Mostaru ili bilo kojoj drugoj opštini HNK imate strašan problem za dobivanje građevinskih dozvola. I to je privrednik obeshrabruje. I ono što moramo raditi posebno je marketing. Na jednom sajmu u Italiji sam bio, mi možemo govoriti o lošim stvarima, ali ja sam odabrao tri stvari jer moramo ljude privući u Bosnu i Hercegovinu. I onda sam im rekao, dođite, ulažite u Bosnu i Hercegovinu jer mi imamo najjeftinije gorivo u Evropi, jer samo Rusija, Bjelorusija i Ukrajina skuplje, jer imamo drugu najjeftiniju struju u Evropi, imamo najmanji porez na dobit. I oni dođu u Mostar, a u Mostaru ne radi gradsko vijeće, ne mogu se dati koncesije za vjetroelektrane, dakle, ne mogu koncesije za kamenolome. Hoću da kažem, ali mogu u drugoj opštini. E sad Mostarci treba da pitaju svoju gradsku vlast, zašto to ne može ovdje, a može u Čapljini, može u Stocu, može u Širokom Brijegu. Evo, može, u Mostaru to niko ne pita, kao da je svima sve jedno šta problem. Se dešava. To je izvor problema. Prošli put ste imali Mostar, samo da vam kažem. Pa ste raspravljali o problemima Mostara, a niste se recimo dotakli pitanja zračne luke. Zašto grad ne dadne zračnu luku pod koncesiju? I to Bravo. Bi unijelo renesansu u razvoj Mostara. Zašto grad Mostar nije prihvatio 7 miliona maraka od vlade federacije koja je za tih 7 tražila suvlasništvo, naravno, kao državni onaj partner i ulagač. I to je jedna čudna situacija da smo se mi u Mostaru odrekli tih 7 miliona. Čak je ne mora dati pod koncesiju. Mi smo donijeli zakon o javno-privatnom partnerstvu na kantonalnom nivou i na federalnom nivou u proceduri, kojim omogućamo. Grad Mostar će s ovim što trenutno ima aerodrom ući u dio vlasništva. Druga, privatni partner će ući u dio vlasništva, će imati na osnovu svojih uloženih sredstava koliko uloži
na aerodrom. Ono što moramo znati, onaj privatni partner koji se odluči da uloži svoja sredstva u aerodrom, sasvim sigurno nije sam i neće to uraditi na pamet, jer je to ogroman projekat. On će sigurno imati svoje poslovne partnere spremne da ulože, dakle, u turizam, u infrastrukturu, u sve ono okolo što čini da bi jedan aerodrom radio. Jer da bi aerodrom radio, on mora imati putnika. Da bi putnici dolazili, naša ponuda mora biti bolja, bogatija i moramo imati uređeniju stvar. Dakle, renesans, zaista, ja se slažem s profesorom Domljanom, tu bi doživjeli jednu renesansu. Ali evo, ako je ljude strah da se to provede, možemo krenuti s pilot projektom za javno-privatno partnerstvo gradske dvorane. Gdje će grad Mostar uložiti ovo što je do sad napravljeno, a privatni partner će dakle završiti dvoranu i imat će takav udio vlasništva. I grad bi konačno... Hrana Mostar je možda, ja bih rekao to, ja to doživljavam lično kao moj poraz, tu nisam uspio. Zašto nisam zašto uspio? Niste uspio? Situacija u fabrici duhana Mostar je bila sljedeća. Radnici su na osnovu potraživanja svojih prema onome što im je dugovala fabrika duhana Mostar dobili izvršne sudske presude. Sa tim izvršnim sudskim presudama su stekli pravo veta na bilo kakvu odluku o bilo čemu što se tiče vlasništva fabrike duhana Mostar. Ministarstvo privrede u saradnji sa federalnom vladom je prije nekih godinu i pol dana dovelo investitora iz Amerike indijskog porijekla koji je garantovao tržište u Indiji i bio zainteresovan da kupi fabriku duhana Mostar. Ja sam išao u fabriku duhana Mostar, rekao sam ljudima, ja ne znam je li taj čovjek kriminalac i jesu li mu časne namjere, ali su ljudi zato izmislili i zbog toga su izmislili ugovore kako bi se zaštitili. Čovjek je bio spreman na sljedeće. Uložit će 7 miliona konvertibilnih maraka u proizvodnju i oživljavanje proizvodnje fabrike duhana Mostar. Postepeno će vraćati radnike na posao. Ono što je, što se obavezao je dakle da se ako ne pokrene proizvodnju u roku 9 mjeseci, koliko je procijenjeno tehnički da bi mu trebalo da pokrene proizvodnju, sporazumno raskinuti ugovor na njegovu štetu, da će u fabrici duhana Mostar, dakle, prvenstvo zapošljavanja imati i ljudi i članovi porodica i od umrlih radnika fabrike duhana. I ono što je nudio radnicima je dakle da će nakon pokretanja proizvodnje u 36 mjesečnih obroka, dakle, isplatiti im dugovanja koja ima prema fabrici, sad, prema radnicima. Od toga nemamo. Od toga to, nema ništa. Je li fabrika duhana završena priča? Fabrika duhana je završena priča. Fabrici duhana je prodata pokretna imovina za 1.300.000 konvertibilnih maraka, što je jako, jako upitna suma iz razloga što sve informacije govore da je ta imovina vrijedila mnogo više i po informacijama kojima raspolažem. Dakle, samo laboratorij fabrike duhana u Mostaru kupljen posle rata je vrijedio blizu 1.000.000 konvertibilnih maraka, a imam informacije da se bave tim, da se tim pitanjem bave i određene institucije u Bosni i Hercegovini zadužene za istrage i pravosuđe. I hoću da kažem, dakle, radnici nisu krivi, i to mora biti jasno, za situaciju u kojoj se je našla fabrika duhana Mostar. I pogrešno je kriviti radnike. Ali u momentu kad je došao investitor da investira u fabriku duhana Mostar, gdje smo se mi mogli zaštititi, dakle, ugovorom i država i radnici, i čak je čovjek predlagao da radnici, vlasništvo radnika nad fabrikom duhana traje sve do isplate duga radnicima. Radnici se podijelili pola-pola. Nije bilo dovoljno pameti. Pola-pola. Pa ja neću reći je li bilo ili nije bilo dovoljno pameti, nije bilo dovoljno dobre volje. Radnici su izmanipulisani i izvarani. I onda su u ovom posljednjem pokušaju tražili sve ili ništa. Na kraju se je za sve nas ispostavilo da je to ništa i tužno je što se je desilo ovo što se je desilo sa fabrikom duhana u Mostaru, ali suština priče u ovome. Prvo treba sprovesti ovo što smo donijeli. Dakle, mi možemo donijeti 100 dokumenata. Moramo provesti ono što donesemo, to je najveći problem. Ljudi usvajaju dokumente, samo troše papir. Samo troše papir. Hajdemo provesti, mi imamo jako dobrih stvari i u strategiji razvoja malog i srednjeg poduzetništva. Ministarstvo privrede je još u februaru, mislim,
tražilo na vladi, vlada je prihvatila, dakle, da se krene sa izradom strategije razvoja kantona. Ne može privreda, nije izolovan sistem. Mi imamo jedan cjelokupan sistem u kojem svi sudjelujemo, i obrazovanje, i policija, i privreda, i građani, sve. I u tom smislu, dakle, vlada ne da može, nego mora donijeti strategiju razvoja. Ali ono što je važnije od te strategije, vlada nju mora da provede. Ono što je naš najveći problem je što mi usvajamo papire, a te mjere se ne provode. I to je ono što sam vam govorio. Dakle, ja sam molio poslanike, molim vas, nemojte usvojiti strategiju ako je nećemo provesti. I onda oni meni pola godine posle Skupštine Hercegovačko-neretvanskog kantona dođe izglasa 0 maraka za poticaj razvoj industrijske proizvode. Može li gospodine Majić želi javljati? Ovo što gospodin Majić kaže, poduzetnici u ovom momentu uradili sve ono što se je tražilo od njih. Dobro. Dostavili su probleme, dostavili su rješenja i dostavili su prijedloge. Ministarstvo privrede je uputilo na vladu kompletan taj izvještaj o stanju privrede, analizi problema i slično. Vlade nema 3 mjeseca. Ja se nadam da će na prvoj narednoj sjednici na kojoj bude vlada zasjedala to se usvojiti, posla se u Skupštinu za tematsku sjednicu Skupštine Hercegovačko-neretvanskog kantona o privredi za koju postoji saglasnost i da se održi. Moja želja bila da održimo još prije ljeta, onda su privrednici rekli ajde nemojte da navrat na nos to pravimo, ajde da to dobro pripremimo. Pripremljeno je, poslano je na vladu i ide u Skupštinu. Želja mi je da Ministarstvo privrede zajedno s privrednicima nastupi kao jedan front u Skupštini Hercegovačko-neretvanskog kantona i da pokušamo objasniti prvo koliko je važna ekonomija, ako to nekom treba objašnjavati, da pokušamo objasniti koliko je važna ekonomija, šta to mi možemo zajedno i da nam treba podrška. Gospodine Domi, moramo promijeniti sebe. To je osnovna stvar i svoj način razmišljanja. Moramo prvo promijeniti sebe. Ovo je vrlo izvodljivo. Mi smo krenuli već u realizaciju tog projekta koji se naziva Radni nazmu je bez pogrešnih vrata. Suština upravo u tome je da bilo koja institucija državna u koju dođete, dakle, uđete u Ministarstvo branitelja da vam mogu dati u određenom vremenskom roku koji bi nakon 2 godine bio u istom danu, kako ćete otvoriti nuklearnu centralu, mislim, uopšteno govorim hipotetički. U naredne 2 godine, dakle, kad prođe za realizaciju da dobijete informacije, to bi, i sva pitanja bi se postavljala i na web stranicu da odmah imate odgovore. U sljedeće 2 godine bi pokušali da realizujemo, da registrujete svoj posao i završite ono što ste trebali sve na jednom mjestu, dakle, i da ne morate hodati okolo, nego da imate, dakle, određenu instituciju, u stvari mjesto gdje su sve one neophodne institucije, gdje ćete samo proći, ući na jedna vrata, izaći na druga i dobiti one potrebne papire da pokrenete svoj posao. I vama, poštovani gledalci, želimo da nađete jedna vrata na kojima i kroz koja ćete proći i dobiti sve informacije do kojih vam je stalo. Bilo je